prikaz sinhronizovanog rada dobrovoljnih vatrogasnih društava grada Niša po prvi put je realizovan na centralnom gradskom trgu. Više od 100 vatrogasaca spasilaca u sadejstvu sa pripadnicima vatrogasno-spasilačke brigade Niš, Uprave za vanredne situacije i hitnom medicinskom pomoći izveli su zajedničku vežbu izvlačenja i zbrinjavanja povređenog lica u vozilu i lokalizaciju i likvidaciju požara. Ovakvi događaji su izuzetno važni zato što u danima koji nam predstoje naša zemlja će morati biti spremna da angažuje sve svoje kapacitete da se odbranimo od sve češćih i sve težih elementarnih nepogoda, požara, naravno potencijalnih i nezgoda u saobraćaju sa opasnim materijama i slično. A dobrovoljni vatrogasci su upravo ti koji predstavljaju vrlo značajnu snagu na odgovor na ovakve događaje i pomoć profesionalnim vatrogasno-spasilačkim jedinicama. Pre samo par godina, verujte mi, ovo je bilo nešto što se teško moglo zamisliti. Vi ste danas čuli od nekoliko društava, gotovo sva su u zadnjih par godina osnovana, mladi ljudi, humani ljudi, spremni ljudi, i ovom prilikom u ime Sektora za vanredne situacije zaista želim da se zahvalim svim dobrovoljnim vatrogascima u čitavoj Srbiji na onome što rade. Oni koriste svoje slobodno vreme da bi pomagali svojim sugrađanima, da bi pomagali svojim komšijama, i oni su pravi primjer, uz naravno one ljude koji su ponos čitave Srbije, to su naši vatrogasci spasioci, i zaista mislim da je ovo sve na izuzetnu korist bezbednosti naših građana. Grad Niš je u saradnji sa Sektorom za vanredne situacije prepoznao problem posljednjih godina, a to je da na teritoriji grada Niša nije delovalo gotovo ni jedno dobrovoljno vatrogasno društvo. Zajedno sa Sektorom za vanrednu situaciju u Nišu pokrenuli smo celu tu priču. Danas imamo preko 100 pripadnika dobrovoljnih vatrogasnih društava koje je prošlo obuku. Grad Niš je za prethodne dve godine preko konkursa uložio 10 miliona dinara u nabavku opreme i sredstava dobrovoljnih vatrogasnih jedinica. Uskoro sljedeće nedelje biće raspisan novi konkurs u iznosu 6 miliona za dotacije opet dovoljnim vatrogasnim društvima, tako da je to nešto što je bitno, da se dovoljno vatrogasna društva u slučaju vanrednih situacija stave u službu zajedno s Ministarstvom unutrašnjih poslova i sa Sektorom za vanredne situacije u službu zaštite građana i imovine. Pokaznoj vežbi prisustvovao je veliki broj građana. Realizovali su je pripadnici 5 dobrovoljno vatrogasnih društava koja funkcionišu na teritoriji grada Niša. Stevan Sinđelić, Najs, Konstantin, Jedinstvo iz Matejevca i Gradsko dobrovoljno vatrogasno društvo koje baštini tradiciju dugu 91 godinu.